Prijavor danas. Na red su došle informacije iz Prnjavora. Polaganjem vijenaca, paljenjem svijeća i služenjem parastosa za šestoricu pripadnika MUP-a Republike Srpske koji su poginuli u proteklom ratu, u Prnjavoru je danas obilježen dan policije Republike Srpske. Prilog Marina Popadića. Vijence na spomenik poginulim policajcima koji se nalazi u krugu Prnjavorske stanice policije danas su položile porodice poginulih policajaca, delegacije lokalne vlasti, boračke organizacije i policijske stanice Prnjavor. Komandir stanice policije Prnjavor Miroslav Đukić istakao je da su policijski službenici organizovali niz aktivnosti u cilju promovisanja svoje profesije. Održana su edukativna predavanja u vlastitom obrazovnim ustanovama na putu opštine Prnjavor kao i dani otvorenih vrata za naše najmlađe građane koji su tom prilikom imali upoznati sa sredstvima rada koje naš policijski službenik koriste prilikom obavljanja svojih redovnih poslova i zadataka. U okviru ovih aktivnosti organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi od strane policijskih službenika policijske stanice Prnjavor i policijskih službenika policijske stanice za bezbednost saobraćaja Prnjavor. Đukić je dodao da će Prnjavorska policija svim raspoloživim kapacitetima i u budućnosti raditi na očuvanju bezbjednosti na području ove opštine, a tu obavezu su im, kaže, ostavili kao zadatak i njihovi drugovi koji su svoje živote dali za stvaranje Republike Srpske. Ostavljen nam je u zadatak da brinemo o ambijentu bezbjednosti na području naše opštine, odnosno da ono što su oni dali najvrednije u stvaranju Republike Srpske, odnosno institucija Ministarstva unutrašnjih poslova, nama je ostavljena za obaveza da stanje bezbjednosti na području koje operativno pokriva policijska stanica Prnjavor bude zadovoljavajuća, odnosno da se mi svim svojim kapacitetima borimo da onemogućimo izvršavanje krivičnih djela koja za svoju posledicu imala stvaranje i izazivanje osjećaja uznemirenosti i ugroženosti naših građana. Spomenike za šest pripadnika MUP-a Srpske koji su poginuli u proteklom ratu izmješten je sa stare lokacije na vidljivije mjesto u krugu policijske stanice. Inicijativa je pokrenuta iz rukovodstva policijske stanice Prnjavor i stanice za bezbjednost saobraćaja, kaže Đukić, a realizovana uz podršku predsjednika boračke organizacije i načelnika opštine Prnjavor. Radi se o spomeniku koji je od republičkog značaja. Naše kolege koji su dale život stvaranju Republike Srpske bili su pripadnici oružanih snaga Republike Srpske, pa samim tim njihovo mjesto i zaslužuje da bude ovo mjesto kojim se sada on nalazi. Borislav Kostrešević, otac poginulog policajca Duška, kaže da su roditelji poginulih policajaca zahvalni na obnavljanju spomenika. On je poginuo 26. jula 1995. godine na Glamočkom ratištu. Meni je sada drago što je ovo izmješteno, adaptirano ovo spomen obilježje, tako da sam zahvalan ispred svojih koji su došli ovdje, roditelji, da sam popričao s njima, da su i oni zahvalni. Obilježavanju dana policije prisustvovao je i načelnik opštine Prnjavor, Siniša Gatarić. Sretan praznik, to je njihov dan i s pravom možemo da kažemo da je policija neko ko je garant bezbjednosti naših građana. Ja samo očekujem da u narednom periodu njihovi rezultati budu još, da kažemo, evidentniji, još bolji, da politika ne bude nešto što će uticati na rad policije, već prije svega i da uvijek policija radi po zakonu, a u interesu građana. Što se tiče ovog spomenika, stvarno veliko mi je zadovoljstvo da sam imao priliku kao načelnik da pomognem da se ovaj spomenik postavi ovdje gdje će biti na puno bolje mjestu i puno bolje izgledati, jer i sam osjećam moralnu obavezu prema ovim našim junacima koji su na ovom spomeniku radi toga što sam i sam u tom periodu bio pripadnik policije ove baš stanice, tako da mogu da kažem da su oni bili moji i saborci. Jednostavno, ti ljudi zaslužuju ne samo na današnji dan da ih se sjetimo, nego da te ljude, kao i sve ostale borci koji su položili život za Republiku Srpsku, uvijek imamo u vidu i da sve učinimo kako bi poboljšali njihov status i kako bi poboljšali život njihovih porodica. U Prnjavorskoj gimnaziji danas je održano međuopštinsko takmičenje iz projekta Ja građanin. Na takmičenju su učestvovale ekipe iz Prnjavorske gimnazije, Srednjoškolskog centra Petar Kočić Srbac i Centra srednje škola Ivo Andrić Prnjavor. A o postignutim rezultatima više ćemo saznati od direktorice gimnazije Ljubinke Stanić. Regularnost takmičenja provodila je tročlana ekipa studija u sastavu Aleksandra Novarlić, Sanela Grumić i Biljana Tišma. Prvo mjesto na ovom međuopštinskom takmičenju zauzela je gimnazija Prnjavor sa osvojenih 678 bodova. Drugo mjesto srednjoškolski centar Petar Kočić iz Srca sa osvojenih 588 bodova i treće mjesto centar srednje škole Ivo Andrić Prnjavor 393 boda. Ekipa javne ustanove gimnazija Prnjavor osvojila je
dakle prvo mjesto na temu nedostatak fiskulturne sale. Mentor je Aleksandra Dragoljić. Ova ekipa će kao prvo plasirana učestvovati na regionalnom takmičenju u Prijedoru u terminu do 30. aprila 2014. godine. Na Ergeli Vučija kod Prnjavora sutra će biti održana treća javna prodaja konja lipicanerske rase, saopštena iz Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske. U grupi Pastuv, Omak i Ždrijebe na prodaju će biti ponuđeno 47 grla, u grupi Kobile, Omice i Ždrijebat 18 grla i u grupi za ekonomsko iskorištavanje 7 grla. Iz Ministarstva poljoprivrede navode da su detalji javne prodaje dostupni na internet stranici Vlade Republike Srpske. Svih pet prnjavorskih fudbalskih klubova imaće prvenstvene nastupe u naredna dva dana. Pobjede ostvarene u razmaku od 4 dana protiv Mladosti i Jedinstva iz Žeravice vratile su mnogo vedriju atmosferu u redove Ljubića, koji je sa ovih 6 bodova stigao na zadovoljavajuće 5. mjesto. Ovaj put prnjavorski drugoligaš putovaće u Brod, gdje će se u nedjelju od 15 časova sastati sa timom domaćeg Liješća, koje kao i Ljubić ima 24 boda. Trener Goran Kostrešević neće moći da računa na povrijeđenog napadača Vladimira Ančića i Slavišu Jovanovića koji ima 3 žuta kartona. U nedjelju od 16 časova biće otvorena proljećna sezona u Šibovskoj, gdje će ekipa borca ugostiti Mladost iz Glamočana. Startuje i drugi dio prvenstva u Međuopštinskoj ligi. U Donjim Galjepovcima u nedjelju od 17 časova igraće Budućnosti i Prnjavorski Sokolski, a sutra će Biseri prvi put na novoizgrađenom igralištu Lišnji odigrati zvaničnu utakmicu i to protiv Vrbasa iz Prebljega. Nakon poraza na gostovanju Brodu, rukometaši Sloge imaće priliku za popravni, jer u nedjelju poslije podne dočekuju sastav Laktaša. Kao predigra u Prnjavorskoj dvorani bit će odigrane utakmice između Pionira i Kadeta ova dva sastava. Bilo su ove informacije iz Prnjavora, ostalo još da čujemo vremensku prognozu. U Republici Srpskoj sutra će biti pretežno oblačno i nestabilno vrijeme, a sredinom dana i popodne se očekuju pljuskovi, mjestimično i grmljevina. Pretežno suvo bit će na jugu, uveče će doći do raslojavanja oblaka i bit će pretežno suvo, a mogućnost za pljuskove postojeće još na sjeveru i istoku. Jutarnja temperatura vazduha je između 7 i 13, najviša dnevna je između 16 i 22 stepena. Trenutno u pretežno oblačnom Prnjavoru 16 stepeni. Poštovani slušalci, bile su ovo vijesti i Prnjavor danas u programu Prnjavorskog radija. Srdačan pozdrav od Gorana Kovačevića i Marina Marinkovića. Radio Prnjavor, uvijek tu zbog vas.